10 časova kreće takmičarski deo, od 12 časova kreće kulturno-umetnički program. Kažem, i tu smo u deficitu, no hvala Bogu, Kać ima dva lepa kulturno-umetnička društva, Stevan Mokranjac i Sveti Sava, koji će izvoditi svoje koreografije, bit će tu i pevanja i bit će tu i igranje i svašta nešto. Također se naši osnovci će izvesti, imamo pevačku grupu koja će otpevati etno, bit će tu i recitala, tako da Kaćani, jednostavno, to je kaćka manifestacija i svi koji mogu da učestvuju da bi doprineli manifestaciji će učestvovati.